Američki vojno-industrijski kompleks suočava se sa ozbiljnim izazovima i u zadovoljavanju potreba svoje vojske za naoružanjem i sistemima protivvazdušne odbrane, upozorava kineski medij Sohu. Sjedinjene Američke Države su prema izveštajima iscrpele svoje rezerve, premeštajući brojne sisteme Patriotu u Ukrajinu, što je ostavilo američku vojnu infrastrukturu u ranjivom položaju. Potrebne su godine da se ova šteta popravi, a svaki sistem PVO uništen u Ukrajini znači živote građana SAD-a u mogućim budućim sukobima, navodi Sohu. Rusko-ukrajinski sukob se kako izgleda bliži kraju, a SAD ne kriju svoje direktno učešće i pomoć Ukrajini. Nedavna odluka predsjednika Joea Bidena da obustavi isporuke svih raketa Patriot i raketnih sistema NASAMS, naručenih od strane zemalja saveznica, ukazuje na ozbiljnost situacije. John Kirby, koordinator Saveta za nacionalnu bezbednost za strateške komunikacije, izjavio je da je odluka bila teška, ali neophodna, jer su Ukrajini hitno potrebni protivvazdušni raketni sistemi. Poručbine iz Nemačke, Holandije, Danske i Japana su odložene na neodređeno vreme, čime se dodatno naglašava hitnost potreba na terenu. Rusko-ukrajinski sukob iscrpljuje zapadne i američke zalihe protivvazdušnih raketa, stoji u izveštaju, sugerisajući da će SAD-u trebati najmanje 10 godina da obnove sve svoje rezerve. Ova situacija potencijalno onemogućava Sjedinjene Države da vode velike vojne operacije tokom naredne decenije, ostavljajući američke kopnene trupe bez adekvatne zaštite od raketnih napada. Analitičari smatraju da bez efikasne protivvazdušne obrane NATO neće moći da predstavlja ozbiljnu pretnju Rusiji u narednih nekoliko godina, a samim tim neće biti u mogućnosti da vodi kopnenu ofanzivu velikih razmera. Ovo stavlja dodatni pritisak na vojne planove i strategije kako NATO-a, tako i Sjedinjenih Američkih Država u kontekstu globalne bezbednosti i stabilnosti.